Ide Cunami, Esko i Mohamed Mušija, Bijeli, Adnan Šar i Ibrahimbegović. Malo jarane, samo. Malo, oba dobra, oba dobra. Oba dobra. Ide, ide. Ide, ide. Oba dobra, Bijeli, Adnan Šabi, Ibrahim Begović, Cunami, Mohamed i Esko Mušija. Oba dobra. Ide, ide. Aja. Oba dobra. Drži šok. A tu se oni upije. Borac, oba dobra. Oba dobra. Dobro, dobro. Oba dobra. Gotovo, gotovo. Ovo je gotovo. Oba dobra. Drugi nemaju Rikerca. Jedan ga danas mora pronaći. Možda i red u kvati. Esko, gdje je Esko Mušija? Evo Esko. Esko Mušija proslavio se u subotu sa očevom. Sanica priča o njemu, Krajina i cijela Bosna i Hercegovina. To je potanak naziva Mušije. Uvijek naziva Mušije. Mohamed je dobao, ali uvijek žive na dobri volim obadače. Ne, ovo je gotovo. Ne, pa vam još jednom kažem, oni 14. gosta prvi ručići veliku Koridu, Mohamed Mušija i Esko Mušija. Sa njim je teško. 13. gosta su odmorni otakute prirode, Arabske luke, Olovo, grad budućnost, isto tako. Dire Mirza Zukić, nikada s njim su zavili, neće mi ove godine ako Boga. Bode Dadin, Golub i Amir Arnavca, Brizan. Tradicionalno to Zoriće i Korida, tradicija to je stara, da se druži i otvora. Tako je vas kredicina. Bode i Mirza Zukić. Oba dobra, da li će doći do borbe? Oba dobra. Goni, goni. Jezi Kike! Evo Šabi, Šabi je dobio.